Prošle godine u ovo doba Sarajevo je bilo neslavni rekorder kada je riječ o zagađenosti zraka. Nažalost, BH gradovi su i dalje na vrhu ljestvice najzagađenijih u Evropi. Posebno zagađen zrak udišu građani Sarajeva, Zenice i Tuzle. Ovaj problem ne može se riješiti bez učešća svih, od institucija do građana, poručuju stručnjaci. Na zagađenost zraka najviše utiču vremenski uslovi, ali ima i drugih faktora. Imamo problem sa aerozagađenjem koji je uzrokovan između ostalog nepovoljnim meteorološkim prilikama, nepovoljnim geografskim situacijama i naravno lošim ponašanjem zagađivača i nedjelovanjem vlasti koja te zagađivače treba da disciplinira. Doprinosi vremenski uslovi, mislim, klimatske ove promjene i u stvari inverzije male temperature koje, iako je južni vjetar, malo čišćenje imamo više, ali svejedno u Sarajevu s koncentracije prašine bile noćas. Jutro su 2 sata, oko 400, sad su oko 200. Sunce se je malo manji, oko 70. Osim toga, zbog sve nižeg standarda, veliki broj stanovnika Sarajeva prelaze sa plinskog na grijanje na ugalj i to slabijeg kvaliteta. Ugalj pri sagorijevanju u zrak ispušta prašinu i velike količine sumpor dioksida. Nije to rješenje da mi sad ko izbjeglice bježimo u planine kad god je onaj, to nikako, to može biti kratkoročna mjera. Ali mi smo imali zanimljivu situaciju prije godinu dana kad je isto tako proglašena epizoda da se u roku od par sati zagađenje svelo na neku prihvatljivu mjeru. Što znači, zaista može se uraditi, samo treba dobre volje i treba, ako nema dobre volje, treba biti prisile da se te mjere poduzmu. Zagađenju doprinosi i veliki broj automobila na ulicama. Taj sporučuje da je u Sarajevu potrebno izgraditi brzu cestu od Iliđe do Baščaršije. Jer ja ako do Iliđe putujem ovim uslovima gužve za sat, sat i 10 minuta, ako s tom brzom cestom prođem za 10 minuta do Iliđe, ja sam već 6 puta smanjio emisiju. Da povede komšija, komšiju na posao, već smo 50% smanjili emisiju iz automobila. Zakoni su dobri, kaže Tajs, ali ih trebaju poštovati svi. Građani, firme, a naročito industrija trebaju da smanje emisiju u dozvoljene okvire. Strategija se inače treba zasnivati dugoročno, da se smanji emisija. Emisija u zrak se ne može, mi smo u jednom loncu, ne može podnijeti ovoliko zagađivanja, ovoliko emisiju u njemu. Jednostavno stimulaciju plina i utopljavanje zgrada, energetsku efikasnost, mislim da se manje energije troši, da se manje emituje. Kako na vremenske uslove ne možemo uticati, građani su ti koji trebaju posebno da paze, smatra Tajs. Zagađen zrak ima negativne posljedice po zdravlje građana i povećava rizik od raka pluća i bolesti srca. Najosjetljivija su djeca predškolskog i školskog uzrasta, hronični bolesnici i starije osobe.